Na prvi pogled izgleda kao spinning trening u lokalnoj teretani. Ali oni koji ovdje vježbaju neće poslije kući. To su zatvorenici koji učestvuju u inovativnom i dobrovoljnom novom programu u okviru kojeg okreću pedale na sobnim biciklima i u isto vrijeme pune akumulatore za rasvjetu u lokalnom parku. The prison director tells me that all of the prisoners want to take part in this program. There's actually a waiting list. Probably because for every 3 days they participate, one day is shaven off of their sentence. Carlos Dos Santos je odslužio 4 od 7 godina, nakoliko je osuđen zbog pljačke. Već je kaznu skratio za 25 dana. A gente sai de dentro da cela e vem aqui, faz uma atividade física e está ajudando a comunidade, né, a população mesmo, a ter uma iluminação. A gente está tendo assim um prazer. Svaku noć zatvorski službenik nosi akumulatore u gradski park gdje se potom pale svjetla. Energija je obnovljiva i dala je novi izgled predjelu koji je nekada bio mračan. Lokalni zakonodavci u državi Minas Gerais, gdje se zatvor nalazi, predlažu da se donese zakon na državnom nivou prema kojem bi svi zatvori imali sličan program. Todo mundo ganha. Recebemos, recebi contatos não só do estado de Minas Gerais, como de outros estados. Todos eles entraram em contato comigo, me e-mail, questionando a respeito do projeto. Sudija koji je kreirao program kaže da ovaj primjer ne može samostalno riješiti problem zatvorskog sistema. Não é a solução do problema, mas é interessante porque você pode aproveitar melhor o tempo dessas pessoas, que é bom para nós e para eles isso. O presídio normalmente é foco de criminalidade. E com esse projeto a gente consegue transformar o presídio. Tako zatvorenici nastavljaju okretati pedale da osvjetle grad i približe se granici koja ih dijeli od slobode.